4 godine bilo je potrebno da se identifikuju huligani koji su 2008. zapalili ambasadu Sjedinjenih Američkih Država. Od 10 uhapšenih šestorica su iz Novog Sada i svi su pripadnici navijačke grupe fudbalskog kluba Vojvodina Firma. U američkoj ambasadi pozdravljaju, kako navode, efikasno i delotvorno hapšenje osumnjičenih i očekuju da će biti uhapšeni svi izgrednici. To je kulminacija dugoročnih akcija i procesa koje je sprovela vlada Srbije i njene institucije u saradnji sa američkom vladom. Taj proces je bio dugotrajan, ali veoma uspešan. U našoj zemlji postoji izreka: možeš da bežiš, ali ne možeš da se sakriješ. Tužilaštvo je objavilo da postoji 14 osumnjičenih za paljenje ambasade, kao i da je više od godinu dana pribavljalo dokaze na osnovu kojih su identifikovani učesnici nereda. Budući da je prošlo više od 4 godine kako je ambasada zapaljena, postavlja se pitanje da li je moglo ranije. Ja mislim i da ovo je samo jedan deo problema i da tu treba sagledati i druge aspekte. To je samo postupanje policije, što očigledno u ovom sada trenutku nije bilo u prvom planu. Da li je u postupanju policije bilo grešaka, da li su te greške bile slučajne ili su bile namerne i da li su one doprinele paljanju ambasade. Sa te strane, možda je, siguran sam da je ovo moglo i ranije da se uradi, a naročito mislim da ne razumem potrebu da se to uradi dan uoči derbija. Ne samo da nije odlučivao, kaže Dačić, već ga niko nije obavestio o hapšenjima, ni tužilaštvo, ni policija. Ja s tim nemam nikakve veze, zato što me niko o tome ne informisao, što smatram da je nedopustivo. Smatram da je to jedan apsolutno loš primer. Ja ne mogu da budem odgovoran za rad Ministarstva unutrašnjih poslova ako u njemu policija postupa bez moga znanja. U zakonu o policiji oni su dužni da me informišu o svom radu. Nisu me informisali, naložio sam da se sprovede istraga o tome kako je do toga došlo. Ambasada SAD zapaljena je posle mitinga Kosovo je Srbija održanog u centru Beograda 21. februara 2008. godine zbog proglašenja nezavisnosti Kosova. U paljenju ambasade stradao je Zoran Vujović iz Novog Sada, rodom sa Kosova i Metohije. Okružno tužilaštvo u Beogradu podiglo je 2009. godine optužnicu protiv Milana Živanovića zbog sumnje da je sa više nepoznatih osoba učestvovao u paljenju ambasade. Suđenje u februaru 2011. krenulo iz početka.